kontinuirano nastavljamo razvojem sa finansiranjem urbanističko-planskih akata koje su preduslov, svih preduslova za razvoj. Zatim, finansiranje projektne dokumentacije za one projekte koje su uslov Srbije za ulazak u Evropsku uniju i koji će biti finansirani iz sredstava Evropske unije, iz evropskih fondova. I drugi, znači, svi oni projekti sa opštinama koji garantuju brži i praktično održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja, ključni cilj jeste Srbija veliki agroindustrijski kompleks, proizvođač hrane i poželjna turistička destinacija. Naš način rada je smanjenje distance između vlade Republike Srbije i nedovoljno razvijenih opština. Ova vlada pokazuje razumijevanje i podrška koju su meni dali kao ministru na ovom putu, to garantuje i videli ste, čuli ste danas sa koliko interesovanja, sa koliko pažnje ti ljudi govore, imaju dobre prijedloge.